بسم الله الرحمن الرحيم. الله الله يا ربي يا الله، الله يا ربي يا الله. Ovo audio izdanje pripremio je za vas studio Kevser. www.kevser.eu. Allahu Allahu ya Rabbi ya Allah. نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد، ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم أما بعد. مسمو دوشو دو بوغلاولا كوغا اي اوتور بسلوفيو آيتوم iz sure An-Nisa, u kome je uzvišeni Allah tebareke ve teala kaže: Alam tara ila allazina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wama unzila min qablika yuridun an yatahakamu ila at-taguti wa qad umiru an yakfuru bih wa yuridu ash-shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida. I do kraja ajeta. Zar ne vidiš one koji smatraju da vjeruju u ono što je objavljeno tebi i ono što je objavljeno prije tebe, a žele da im se sudi pred tagutom, a njima je naređeno da u njega uznevjeruju, a šejtan ih želi u veliku i daleku zabludu odvesti. Elem tara ila allazina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayk. Zar ne vidiš one koji smatraju, koji su sebi umislili da vjeruju u tebe? U ovome ajetu, kako kaže Imaduddin ibn Kathir, rahimahullahu ta'ala, je osuda i pogrda ljudima koji okrenu leđa Allahovoj knjizi i sunnetu poslanika, sallallahu sallam, i traže da im se sudi nečim drugim mimo Kur'ana i mimo sunneta. I svako ko tako postupi, on traži, znači, da mu sudi tagut. A mi smo spominjali prethodno da je tagut došlo od riječi tugijan. A tugijan je prelazak granice. Pa svako ko pređe granice i okvire šerijata, znači upao je u značenje ove riječi, bilo da je čovjek od onih koji smatraju da, ili od onih koji trebaju da budu ili smatraju da trebaju biti obožavani, ili oni koji ih obožavaju mimo Allaha za ođel, ili koji slijede slijepo u tom pogledu. Jer muslimani imaju pravo i obavezu jedino, znači, da traže presudu kod Allaha tebareke ve teala u njegovoj knjizi i u sunnetu poslanika, jeli sallallahu alejhi ve selleme. I svako, znači, ko se okrene od ova dva izvora i traži presudu na bilo koji drugi način ili kod bilo koga drugog, ako se ne vraća na ova dva izvora, on, znači, ne želi da mu sudi Allahova knjiga i sunnet poslanika sallallahu alejhi ve alihi wasallam. Pa svako, znači, ko je obožavan mimo Allaha, on se naziva kako? Tagutom. Ali to obožavanje je uvjetovano da taj koji je obožavan ili to navodno božanstvo da bude zadovoljan šta? Da ga ljudi obožavaju, traži da se obožavaju. Traži, znači, da ga ljudi obožavaju, ili je zadovoljan s tim, ili mu je drago i slično tome. A ako to osuđuje, ili nije zadovoljan s tim, ili nije to nikada propagirao u svome životu i nije to tražio kao što je Isa alejhiselam, onda neće, znači, ulaziti u ovo značenje, nego je onda to šejtanska, ovo ovdje, u juridu šejtanu en yudillahum dalalen ba'ida, želi šejtan da ih odvede, znači, sa pravog puta. To su stvari šejtanske spletke, jer ta osoba to biće koje je obožavano neće biti odgovorno pred stvoriteljem tebareke ve teala. Kaže uzvišeni Allah tebareke ve teala: O jeume nahšuruhum džemi'an thumme jekulu lil melaike o jeume يحشرهم جميعا ثم يقول للملائكة أهؤلاء إياكم كانوا يعبدون. Kaže, a na dan kada ih sve sabere, potom će reći melekima: jesu li ovi vas obožavali? قالوا سبحانك أنت ولينا من دونهم.
bel ekserhum kanu ja'budun el džinne hum bihim mu'minun. Kažu, gospodaru naš, ti si naš gospodar, ne oni. Većina njih je obožavala džine i u njih su vjerovali. Pa će se meleki šta? Odreći onih koji su ih obožavali, tako je slučaj sa Isaom alejselam, tako je slučaj i sa kim? Alijom radijallahu ta'ala anhu. Šeitan će svakako, ali šeitan se odreće bez prava, jer on ih je pozivao da ga slijede. Šeitan će se odreći, ali bez prava, znači jer on je pozivao, znači da budu njegovi sledbenici u tom pogledu, znači u nepokornosti. Dok, znači, ovi nisu, jeli, Alija radijallahu ta'ala anhu nije tražio da ga neko obožava. Ali su ga opet ljudi obožavali. Opet su ga ljudi obožavali. Za razliku od Firauna koji je tražio da bude šta? Da bude obožavan i smatrao sebe, znači, božanstvo. Pa ako čovjek to traži, ili ako je mrtva priroda, drvo ili kamen, ili kip, obožavaju ga, taj kip traži ili da ga neko obožava? Ne traži, ni to može tražiti. Ali je li on tagut? Jeste. I kamen taj koji obožava je tagut. A ako se radi o ljudima koji imaju razum, i ako traže da se obožava, onda, znači, neće se smatrati da tako tagutu. Jer, braćo, okretanje leđa Allahu je azeođel knjizi sunetu poslanika sa osaname u tome pogledu znači negiranje šehadeta. Mi smo priznali stvoritelja Tebarak i Tala za poslanika, za stvoritelja, za gospodara azeođel koga smijemo obožavati i ne smijemo pored njega drugo božanstvo imati. I u isto vrijeme smo prihvatili poslanika sa osaname za onoga koji dostavlja od stvoritelja azeođel i za onoga koji se slijedi bez pitanja zašto i kako, nego se samo pokoriš. I nakon toga čovjek okrene se i traži, znači taj sud kod nekoga drugog, nije zadovoljen onim što je šta uzvišeni Allah, Tebarak je Teala, objavio. Pa to udara direktno, znači na čovjekov tevahid. Kaže dalje u ajetu, o juridu šeitanu en yudillahum dalalen ba'ida. I šeitan želi da ih odvede u daleku, u veliku zabludu. Ovdje je uzvišeni Allah, Tebarak je Teala, pojasnio da je znači traženje suda ili presude kod nekoga drugog, mimo stvoritelja Azeođel i njegovog poslanika, sallallahu da je to šeitanski posao. I ovdje je spomenuo Tebarak je Teala četiri stvari. U ome je kratkom dijelu ajeta, kaže u juridu šeitanu i udillahum dalalen ba'ida, spomenuo četiri stvari. Prvo, u juridu šeitan, želi šeitan. Znači, šeitanovo nastojanje. I njegova sva briga jeste da te odvede šta? Sa pravoga puta. On nema druge brige i on ima s tobom vremena. Neko nema, možda će ti kazati, ješ dvije, on ode svojim putem, ima druge obaveze. Šeitan nema. On i njegove vojske, jedina mu je obaveza i zadaća, dan ono će iza tvoje glave da bdije i da nastoji da te znači odvede ovim ili onim putem sa pravog, sa haka i sa istine. A njegovi putevi su u tome brojni i nema iskusnijeg i nema učenijeg od šeitana po tom pitanju. Pa tako da čovjek ne bi smatrao sebe, alhamdulillah, ja sam maša Allah. Allah, ja hi siguran sam, ako Bog da za sebe, da ću ja, nemoj biti siguran. Ti moli Allaha da ustraješ, a nemoj biti siguran. Jer šeitanovo iskustvo i njegovo znanje koje ima i praksa koju je stekao, samo te uzvišeni Allah može sačuvati što da ne odeš sa pravog puta. I onda vi pogledate čovjeka koga šeitan zavodi. Zato nam uzvišeni Allah u Kur'anu na četiri mjesta kaže وَلَا تَتَبِيُوا خُطُوَاتِ شَيْطَان i nemojte slijediti šeitanove stope. Nećete preko, nego dan po dan čovjek završi gdje je bio ili ode u još gori dalaret ili što je najgore, onda osuđuje vjeru i vjernike. Bio je nekada na jednom putu i nakon toga se šta? Pokajao. Kome se pokajao? Šeitan. Pa se vratio šta? U dalalet. I onda osuđuje šta? Onoga koja je na istini. Pa bi mu bolje bilo da je ostao na onome na čemu je bio, da nikada nije ni bio praktičar islam. Jer je upao još veći grije. Otišao u dalalet nakon čega? Nakon upute. I nije se zaustavio tu, nego još šta? Osuđuje. Pa dobro, živ bio. Ti si bio na onome na čemu sam ja bio. Pa se pokajao. Allah ti dao razum, jel? Pa se ti pokajao. Pa pusti i meni onda, da i meni mogućnost da se ja pokajam. Znači, to su šeitanske spletke kojima vodi ljude, znači, u zabu. Kaže, juri, o juridu šeitan. Šeitan želi, znači, da vas odvede
sa pravoga puta. Pa je to prva stvar u ajtu spomenuta, to je želja šeitana i njegovo nastojanje danonoćno, znači da te odvede tebe i tvoju porodicu, znači sa pravoga puta. Druga stvar jeste dalalet. O juridu šeitanu e yudillahum, da ih odvede u zabludu. Treća, posle te zablude spominje dalalen. Yudilluhum dalalen. U arapskom jeziku ima, kaže, darebehu darben. Udario ga je udarcima. Spominje se nakon glagola infinitiv. Da ukaže šta na? Ozbiljnost toga čime pa šeitan nije samo obični, nego vodi te direktno, znači, u dno džehennema, tamo gdje će on boraviti. I onda nakon toga kaže, opisuje taj dalalet da je ba'id, dalek. Pravi dalalet, duboki i dalek. Znači, kad se u njega čovjek uvali, kao da se kaže, pitanje, hoćeš se ikad više iz njega izvući. Kako je subhanala, kako je kuranski jezik upa? Ajeti došli, znači svaka riječ nosi za brda značenja. Oko ovih riječi, u juridu šeitanu, i u billahum dalalen ba'ida, da se čovjek sačuva ovoga, ovo ti je, znači, cijeli život, znači samo dova Allahu azza džel i ibadet stvoritelju tebarake ve teala. I stajnost na pravom putu. I ovo je fokus vjere. Kaže dalje, وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا إِلَى مَا أَنْزَلَ اللَّهُ إِلَى الرَّسُولِ, a kada im se kaže, dođite da vam presudi Allah i poslanik sallallahu alejhi ve selleme, ra'aita al-munafiqina yasudduna 'anka sududa, ti vidiš licemjere kako se od tebe sasvim okreću. Pa je ome ajetu opisao, znači, da je svojstvo licemjera, kada ga pozoveš da presudi Allah i poslanik sallallahu alejhi ve selleme, da se šta? Da se okrene. I zaista čovjek zaslužuje da bude opisan licemjerstvom. Kažeš mu, hajmo neka nam presudi Allahova knjiga i sunet poslanika sallallahu alejhi ve selleme. I on kaže, neću. Neću, želim da mi sudi nešto drugo. To je gotovo više. Čovjek, znači, ne želi, odbaciva to. Razlika je u tome kada čovjek ima mogućnost da mu sudi Kur'an i sunet, pa on odbaci i ne želi to, i kada nema te mogućnosti. Iako će se čovjek vratiti svakako šta? Da presudi ko? Kur'an i sunet ili ljudi? Ma ljudi, čovjeka, alim, dođeš mu, kad ja, on sudi po čemu? Po Kur'anu i po sunetu. I on presudi po svojoj presudi kako on vidi, ali vraćajući se na šta? Na Kur'an i na sunet. Iako on može u tom pogledu napraviti grešku. I zato je ovaj lijepo čovjeku kad pita nekoga da ne kaže kakav je stav islama po tome i tome. Iako se može to kazati u smislu stav islama je po tome takav i takav, misleći šta? Ovo je moje viđenje stava čega? Islama. Ali da čovjek kaže ovako je stav islama, najbolje je da kaže ovo je moje mišljenje po tom pitanju. Iako može, kad bi nekoga upitao, izvini, kakav je propis islama po pitanju, ne znam, glasanja. I on tebi kaže, propis po pitanju glasanja je takav i takav. To je njegovo šta? Mišljenje da je propis islama šta po pitanju glasanja takav i takav. Jer čovjek kada kaže to je stav islama, a može pogriješiti. I onda pripiše islamu šta? Grešku, a to je belaj. Nego da najbolje da kaže ovo je moje viđenje ili moj stav po tome šta? Po tome pitanje. Osim Allaho draga, ako se radi o pitanjima kod koji šta? Nema, kakav je stav o petdnevni namaza? Kažeš, vidi, moje mišljenje o pitanju petdnevni namaza. Nema šta tvoje mišljenje o pitanju petdnevni namaza? To je pitanje koje je jasno, znači, definisano šerijatom i oko toga se, znači, ne može diskutovati. Kaže šejhul islam Ibn Kajim i ome kaže, a eto je dokaz da onaj ko bude pozvan Kur'anu i sunnetu, to jeste da bude sud Kur'anu i sunnetu, pa odbije, kaže da je on od munafika. Da je on od munafika. Jer šta je munafik? Krije u sebi jedno, a ispoljava drugo. I kada treba da ispolji ono što krije, ne može. E sad ispolji taj iman koji pripisuješ ga sebi i ovaj smatraš da si mu'min, ispolji ga sada i pokaži ga, ne može. وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَى. A kada ustaju na namaz, kako ustaju? Lijeno, kad treba da ispolji ono što je ne može, zato što se ne poklapa se šta? Unutrašnjost i spoljašnjost. A dok kod vjernika to je drugačije. Kod vjernika nije tako. Kaže uzvišeni Allah tebareke ve teala: "Wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun." A kada im bude rečeno nemojte nered po zemlji činiti, oni kažu mi samo red uspostavljamo. Kaže Ebu Alije u tefsiru ovoga ajeta:
dajet znači, a kada im se kaže nemojte nered po zemlji činiti, kaže nemojte griješiti. Nemojte griješiti, odnosno nemojte nepokorni stvoritelju tebareke ve teala biti. Jer je, kaže, nepokornost Allahu dželle šanuhu najveći nered na zemlji. I ne postoji veći nered od nepokornosti. I ovaj ljepota, ispravnost i red na zemlji u stvari biva ako se ljudi pokore stvoritelju tebareke ve teala i poslaniku sallallahu alejhi ve alihi vesellem. I zato kada su braća Jusufova došla, kažu, kada im rečeno da su šta? Da su ukrali. Kaže uzvišeni Allah tebareke ve teala: "Thumma adzana mu'adhdhinun ayyatuha al-'ayru innakum lasariqun." Potom je oglasio glasnik, o kaže karavano, vi ste kradljivci. Pa nakon ajeta kaže uzvišeni Allah tebareke ve teala: "Qalu tallahi laqad 'alimta ma ji'na linufsida fil ard wa ma kunna sariqin." Kaže, tako nam Allaha, vi znate da mi nismo došli da nered po zemlji činimo. Kakav su nered činili? Krađa. Pa je to nepokornost. Jer vežemo nepokornost sa čime? Jer kaže Ebul Alije da je značenje, pratite li me? Ništa. Pratite li me? Oni najhrabriji, oni malo klimnu glavom, a oni drugi šute. Ebul Alije kaže da je značenje ajeta وَاِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُ فِي الْأَرْضِ, kada im bude rečeno nemojte nered počiniti na zemlji, on kaže nered je šta? Griješenje. I sad to dokazujemo mi drugim ajetom, kada je Jusuf alejhiselam rekao, kada je glasnik ثُمَّ أَذَّنَ مُؤَذِّنٌ أَيَّتُهَا الْعَيْرُ إِنَّكُمْ لَسَارِقُونَ, potom je oglasio glasnik, kaže o karavano, vi ste kradljivci. Dobro. I onda se oni pravdaju, kaže tallahi laqad alimtu ma ji'na linufsida fil ard. Tako nam kaže Allaha, vi znate da mi nismo došli da nered činimo po zemlji. A ovdje nered se odnosi na šta? Na krađu. A krađa je nepokornost. Pa se vraća znači na isto značenje. Vraća se znači na isto značenje. Potvrđuje ajeti sure Jusuf, ajeti sure El Bekare, koji kaže šta? O iza qila lahum la tufsidu fil ard, kalu innama nahnu muslihun. Kada im se kaže nemojte nered činiti na zemlji, kaže mi samo red uspostavljamo. Mi samo red uspostavljamo. Ja sam čuo za vrijeme rata izjavu od ovoga, ko je bio predsjednik Republike Srpske za vrijeme rata? Koko? Nije. Cijelo vrijeme. Drugi, nije bitno. Jedan je uglavnom od njihovih čelnika je došao u izjavu i kažu im, sada im kažu, vi kažu, što radite, što na Balkanu nered činite? Ovako je mu rečeno. On odgovara, kaže, mi na Balkanu red uspostavljamo. Znači, tačno kuranski, odmah me je posjetilo, tu sam njegovu izvio, ne znam kada sam je slušao, neposredno nakon rata, kaže, mi na Balkanu red uspostavljamo. Oni. Uglavnom, znači, neko, znači oni su, znači, tačno Kur'an i kako ih opisuje. I pogledajte danas, znači, upitajte i pitanje Afganistana, pitanje bilo koje druge zemlje muslimana, gdje i dan i noć, nije miš u svojoj rupi nije miran, a ne kažem ti Benu Adem koji živi od muslimana, oni smatraju da je to znači uspostavljanje, jel uspostavljanje reda, u stvari najveći nered čine na zemlji. Zašto je ovaj ajet, autor je ovaj ajet spomenuo iz sure Al-Bekare u ovome poglavlju koji govori o suđenju? Zašto? Zato što je ajet, kaže se u njemu šta? Da se nered ne čini, a najveći nered na zemlji je da šta? Ljudi traže hukm kod koga? Kod nekoga mimo Allaha zaođeli i poslanika sa osam. To je najveći znači nered na zemlji. Jer je uzvišen, Allah zaođeli stvorio zemlju i stvorio čovjeka i zna šta mu treba i šta mu odgovara. Iako to ljudski razumi, u mnogo slučajeva ne mogu znači dokučiti. Gledam, subhanallah, gledam, najgori su, vraćo, ljudi koji uče vjeru i Allah mu da nauči svega i sva čega nauči, on je kao enciklopedija. Samo ga pritisneš, izlazi iz usta. Ali nije učio kod uleme. Nego on sam sjedio i ijtihadio. I jedan od njih kaže pitanje nasljednog prava. Kaže, ja se pitam, ovako kaže, ja se pitam, sam sebe pita, on vodi monolog sa svojim dušom, svojim šeitanom. Kaže, ja se pitam, da li nasljedno pravo i danas vrijedi za ženu 1:2, muškarac i žena, jel u redu? Oli zekeri mislil hafzer un sejej, da muškarcu pripada duplo koliko ženi. Kaže, ja se pitam. Kaže mu ova što vodi
halku. Kaže, ovaj, znači, ti kaže, nisi za to da žena ima dio koliki je muškar. Ne, ne, kaže, ne da nisam za to. Nego kaže, ja se pitam. Što se ti imaš pitati? Ko tebe pita i što se ti imaš pitati kada su ajeti jasni? Kaže, ne, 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 imamo, imam razlog. Hajde, čujemo i taj razlog, staro majka, nakon 14 stoljeća, da čujemo i to. Da islamski umet čuje nešto što nije znao. Kaže, ovaj, žena u vrijeme poslanika sasvim bila u kući. Miskinka zamutana bila u kući. Ne izlaz, nema, nema primanja, nema ništa. I kaže, tada joj pripada, ali kaže, danas žene, kaže, nije žena, hoće kazati, nije žena učestvovala u gradnji čega. Znači, te, jeli, zajedničke te imovine, gradi kuću, muškarac gradio kuću, žena nije gradila. Danas je drugačije, žene rade, žene učestvuju, jel tako, ona 100 eura, ti 100 eura, jel tako. Kaže, i danas, kaže, ta podjela, šubheli. Ja, Allah, ja mogu svat da čovjek dođe po pitanju neke stvari koje je svezane za fik, ulema se razišla, ali da dođe oko stvari koje su, znači, jasne i o koji nikad niko raspravno nije umetu i dođe danas i kaže, ovaj, nešto se mijenja. I onda ubjeđuje ljude i tako širi, znači, te ideje kako je, ili pitanje, ne znam, ubistva čovjeka koji promijeni vjeru. Poslanik sam kaže, men beddele dinehu faktulu. Ko promijeni svoju vjeru, ubite ga. Hadis. Nikad niko nije raspravio oko vjerostojnosti hadisa. U nevjerostojnim hadiskim zbirkama hadis kaže, ovaj, jeste, ali on se kosi sa Kur'anom. U Kur'anu to nije spomenuto. Kaže, zar je moguće da dođe jedan propis u Kur'anu koji nije spomenut? Nije spomenut čega propis? Ubistva čovjeka koji promijeni šta? Jer oni žele time šta? Da pokažu kako je islam elastičan za zapad. Pogledajte, ja ulazi danas u islam, sutra izlazi. Ulazi, izlazi kako ti volja. Kad god uđeš, imaju vrata na koje možeš izaći i opet su vrata otvorene, ulazak i nikakvih problema nema, možeš nered na zemlji činiti. I ona kaže, pogledajte, poslani uzvišeni Allah kaže u Kur'anu, lekum dinukum volijedin. Femen šaefel ju'min, femen šaefel jekfur. Vama vaša vjera, nama naša vjera. Ko želi neka vjeruje, ko želi neka ne vjeruje. Pogledaj, i kaže ovakvi ajet u ovome kontekstima. Uzvišeni Allah kada kaže ko želi neka vjeruje, ko želi neka ne vjeruje, to nije opravdanje za nevjerovanje. Kada kaže voleu amene ehlul kitab le kane khairan lahum, kada bi kršćani vjerovali židovi ehlul kitab, bilo bi im bolje. Znači li to da je vjerovanje bolje, ali da je i nevjerstvo khair i bereket? Znači nevjerstvo je khair, ali je vjerovanje šta? Znači imamo dobro i bolje, al tako komparacija, dobro, bolje i najbolje. Nevjerstvo je dobro, a vjerovanje je bolje. Ko je to tefsirio tako od islamskih učenjaka? I uzima znanje on, sjedi, otvara knjige, ma jahi da si pao sa nebesa. Ne možeš učiti ilm nego pred ulemom i da ti kažu kako ćeš učiti. A nikako da ti sjediš sam i koji god sam čitao knjige, zalutao je, završio je u zabludi. Nema ga koji je čitao knjige sam i učio da je ostao na pravom putu. Jer ga šeitan tada vodi, tada mu je šeitan šejh. On tada sjedi i tefsiri mu šta bi moglo biti značenje. I zato je od vremena poslanika Salasaname i ostaće do sunnjeg dana da se uči znanje pred... I ne uči se znanje preko interneta. Znanje se ne uči kako neki smatraju. Dođe se, ja dođem, ja ne moram ići na druženje. U naše mjesto je došao Daija, prevalio 500 km, 1000 km i došao, imamo trodnevno družanje ili sedmodnevni boravak ili skurs nije bito. Ja kažem, sedim i pratim sve preko interneta. Ništa ti ne pratiš preko interneta. Da je u njemu bilo hajra, dao bi ga uzvišenje Allah imam u Buhari. Da sluša hadise iz Egipta, a ne bi putovao preko zemlje i učio nauku. Ne kažem da se ne može čovjek pomoći time, ali da ga uzme kao osnovno sredstvo, to je belaj. Pa je rasprava oko stvari koje su, znači, temelji vjere, musibet i nedaća za umet. I kada vidimo danas ko sve izlazi i priča, i kako ljudi govore, i u kakve se rasprave upuštaju, ja shvatam da se upustiš u raspravu oko koje nije, čuj, nije u Kur'anu spomenuto ubistvo onoga ko ostavi. I u Kur'anu sve spomenuto, je li spomenuto kamenovanje u Kur'anu? Znači, sve što nije spomenuto u Kur'anu i što po našem ukusu ne odgovara, mi ćemo šta? Odbaciti na stranu da bi tamo neko klimnuo kako je islam elastičan i može se uklopiti u savremene tokove i razmišljanje. Ona tufsidu fil ardi bade islahiha. Kaže da li uzvišeni Allah tabarake o ta'ala i ne činite nered na zemlji kada je na njoj red uspostavljen. Kaže Ebu Bekr ibn Ajjaš, a uzvišeni Allah tabarake o ta'ala je uspostavio red na zemlji šaljući poslanika sallallahu alaihi wa sallame sa uputom
I time je uspostavljen red. Dolaskom Islama, znači uspostavljen red. Pozivanje da se sudi pred nekim mimo Islama je činjenje s čega? Nereda na zemlji. Činjenje nereda na zemlji, znači bilo bi suprotno. A, nemojte, kaže se ovdje u ajetu, kaže, ne činite nered na zemlji nakon što je šta? Red na njoj uspostavljen. A činjenje nereda jeste da činiš nepokornost. A najveća nepokornost je da kažeš da staviš Allahu u knjigu i sunet poslanika sa osam iza svojih leđa i da tražiš da ti presudi nekom mimo toga. To je nedaća i to je veliki jeli, musibet. Kada je šejhul Islam Ibnul Kajim, rahimehullahu ta'ala, kaže većina mufesira da je ovdje nered na zemlji, da je to nepokornost. I kaže pozivanje pokornosti nekome mimo Allaha, mimo Allaha tebarake wa ta'ala i mimo poslanika sallallahu alaihi wasallam. A najveća, braćo, najveći taj nered na zemlji jeste širk. Znači da se poziva u obožavanje nekoga mimo stvoritelja, jeli, tebarake wa ta'ala. Jer pokornost Allahu i poslaniku sallallahu alaihi wasallam bivaju, znači, bez pogovora. Zašto, kako? Poslanik sallallahu alaihi wasallam nešto naredio, imali vam pravo pitati zašto, kako? I može li to drugačije, ne može li drugačije? To je, znači, neispravno. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio i to je šta? Propis, to je završeno. Ja sjećam, kada sam vas spominjao, neprilike, ja sam raspravio s jednim našim učenjakom iz Bosne. On je stvarno čovjek učen u raznim oblastima. Neću vam govoriti ništa više od toga, jer ne želim da znate ko je. I to da se zanima, vas ne zanima ko je, nama je bitno šta je bilo. I mi smo raspravili, bilo je pitanje ubistva kada čovjek nađe svoju suprugu sa drugim čovjekom, da li je smije ubiti. I tako smo razgovarali, ja mu kažem, ne smije ubiti. Našao čovjek zatekao i da on, sve on zatekao i vidio sve što treba da vidi kao dokaz njemu, nema pravo da je ubije. Kaže, ima pravo. Ima, nema. Dobro, šta su dokaze? Sada dođemo do dokaza. Imamo hadis Obade, kada je došao, Sad ibn Ubade, kada je došao poslaniku, salasaleme, i kada je spomenuo, kaže Allahu poslaniče, ako bi čovjek zatekao svoju suprugu sa drugim, kaže, smije li je ubiti? Hoće li je ubiti? Ili hoće li ih ubiti? Kaže, ne, neće. Kaže Allahu poslaniče, kaže, ja, kaže, da dođem i zateknem i kaže, onda idem po četiri svjedoka, da nađem četiri svjedoka, kaže, ma ja bih njim nataknuo jedno i drugo na oštri dio sablje. Kaže poslanik, sa osam, čudit, kaže, što, kaže, vidite li, kaže, ljubomoru Sada? Kaže, ja sam ljubomorniji od Sada, a Allah je najljubomorniji. Hadis. Kaže, on, vidiš li, kaže, da je, vidiš li da je, on je spomenuo ovaj hadis, kaže, vidiš li da je, kad je Sad rekao da bi šta ubio, nije ga šta? Nije ga osudio. Rekao, slušaj, rekao, poslanik je, sa osam, upitan da li će, šta? Da li će ubiti? Hoću li ubiti? Šta je rekao? Je to propis? Sad govori nešto što je u njemu, u prsima. Hoće kazati Allahov poslaniče, ovo više nije u mojim rukama. Ovo je sad stvar koju ja više ne mogu kontrolisati. Ja kad bi to... Pa je poslanik sasvim htio ukazati na njegovu pretjeranu ljubomoru, jer on je bio toliko ljubomoran da kada uzjaše ovaj konja njegova žena i kada sjaše i neće ga više jahati, on ga ubije, on ga zakolje. Da ga niko više ne jaše. Tamo gdje njegova žena sjela, niko više ne može sjesti. Ljubomora bila pri njemu, velika. Ali kada je poslanik sasvim upitan da li hoće, rekao je ne. Kaže on meni, ne, kaže, nije. Kaže, nakon toga je, kaže, sad je, kaže, ubijedio poslanika sasvim. Rekao u redu, rekao, Allah te nagradio, rekao, završi smrt. Nemoj da idemo dalje, otićete u pogrešnom smjeru. Znači, poslanik, ko došao na pijacu, prodaje krompir i paradajz, i hoće li biti dvije marke, ili će biti marka i pol? Što ima da ubijedi? Hoće li ubijedi? Ne! I to je propis završeno, poslanik sasvim je završio, nema pitanja zašto, kako, Allahu poslaniče, pa dobro, ima li tu kakvog razilaženja, ima li tu kakve... Ne, neće i završeno. I zato je poslanik, kada dođe sa propisom, gotovo. Rekao poslanik, tako došlo, a? Ne, rekao poslanik, nemoj hodati u jednoj, zabranio da se hoda u jednoj cipeli, u jednoj papuči. Jedna bos, jedna cipela, jedan bos. Ako je rekao poslanik, zašto? A rekao je da je tako šta hoda, šeitan, je li tako? Pa je došlo zašto? A da nam nije došlo zašto? Šta ćemo raditi? Prihvatiti šut. Nema pogora zašto, kako ispitivati. Jer je to došlo od onoga koje je masum, koje je nepogrešiv u pitanjima čega? U pitanjima vjere. I zato je, braćo, najveća, znači, najveća ta
pokornost, odnosno hajr koji može biti na zemlji i dobro i red jeste da se pokorimo Allahu dželle i poslaniku samo onome što traži od nas u propisima. I nećete naći ni jedan hajr koji se desio na zemlji općeg tog karaktera, a da se neće na kraju vratiti na šta? Na pokornost Allahu i poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. A nećeš naći ni jedan šar, a da se neće vraćati na šta? Na uzmite šer alkohola, šer nemorala, šer prevare, šer korupcije, šer ovaj, šer onaj. Pogledajte ga kakve negativne posljedice ima u jednom društvu. A pogledajte, znači, pokornost, kako pokornost solidarnosti, lijepog ahlaka, ovaj, međuljudskih odnosa. Ne, odmah rezultira, znači, hajrom na teren. I ne može biti, znači, ništa što je došlo iz Allahove knjige, a zaođeo li sunneta poslanika, a da to ne daje odmah plodove, znači, na terenu. Kao što je nepokorna, znači, je li suprotna, je li tome. A ovaj ajet je isto spomenut u ome kontekstu, u ome poglavlju. Zašto? Zašto je ajet, kao i ajet, je li iz sure, iz sure Al-Bekare, jer, znači, najveća nepokornost na zemlji jeste da se okrenu ljudi od Allahove knjige i sunneta poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, i da traže, znači, ovaj, da im sudi neko drugi, jer je to put vjernika. Vjernici se vraćaju na kitab i na sunnet. Kako kaže uzvišeni Allah te barake o teala, ome ju šakik ir rasul min badi ma tebejene lehul huda o je tebi agajde se bilin mu'minin nu vallihi ma te vola unuslehi džahenneme o sajet masira. A ko kaže bude oponirao poslaniku sallallahu alaihi wasallame nakon što mu pravi put bude pojašen i bude slijedio put mimo puta vjernika. A put vjernika da se vraćaju na šta? Na Kur'an i na sunnet. Kaže, mi ćemo ga prepustiti onome čemu se predao, potom ćemo ga u džehennem baciti, a grozno je ono boravište. Potom kaže uzvišeni Allah te bareke tala, efe hukmel džahilijeti jebgun, omen ahsenu min Allahi hukmen li kaumi juqinun, a zar oni traže da im se kao u pagansko vrijeme sudi, ako ljepše sudi od Allaha ljudima koji čvrsto vjeruju, i inšallahu teala, ome ćemo ajetu govoriti u našem narednom druženju. والله تعالى اللهم صل اللهم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. Ima pitanje vezano za ovo što smo govorili mimo toga, Bojno. Da li je dozvoljeno komšijama nemuslimanima dati nešto od kurbanskog mesa? Prvo, braćo, uzvišeni Allah te barek tela traži od nas, znači, da budemo dobri prema ljudima, kršćanima i židovima koji se ne bore protiv muslimana i koji nisu, znači, u neprijateljstvu prema njima, niti izražavaju to svoje neprijateljstvo. Ne smeta da čovjek, znači, pokaže svoje maksimalno dobročinstvo, jer ti moraš pokazati da si bolji od njih. A to se pokazuje praktično. Ti možeš pokazati svojim imanom kako si ti bolji od kršćana. To se ne pokazuje. To je nešto vezano za tvoje srce. Nego, taj tvoj, znači, odnos prema ljudima. I zato musliman treba, znači, da ima odnos lijep prema svakome. Što se tiče kurbanskog mesa, islamski učenjaci imaju različita mišljenja. Da li je dozvoljeno dati ovaj meso kurbansko židovu ili kršćaninu, nemuslimanu ili nije? Ja sam o tome pitanju govorio u knjizi o kurbanu. Pa ćete svi vrati nazad i pogledati tamo meselama šta smo spomenuli. A onome ko nema knjige, ja ću skratiti da ga ne patim, da tamo ne traži. Ja znam da ovaj, to je nekome i zahmetli. Inšallah, htjela da nema smetnje. Inšallah, htjela da nema smetnje. To je mišljenje jednog dijela učenjaka, da nema smetnje da mu se da nešto tog mesa. A vi možete tamo, znači, imate u knjizi oni 60-tak mesela što smo spominjali, znači u jednoj od njih ćete pročitajte i sviju, koristit će vam, a u jednoj od njih ćete naći odgovor na to pitanje. Jest. To je pitanje koga nema jasnog argumenta, nego i ijtihad među ulemom. Nego i ijtihad među ulemom, jest. Dobro. Dobro. To je hadis Irbada ibn Sarije, kome kaže da je čuo poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, da će umet podijeliti na 73 skupine. Da će se, hadis je u stvari kaže se židovi, podijelit će se kršćani na 71 skupinu, kršćani, židovi na 72, a moj će se umet podijeliti na 73. Sve će u džahennem osim jedne. To je isto ova nova skupina, ovi savremeni koji razumijevaju savremeno islam. Kažu, ja rab, taj hadis je daif. Kako daif živi? Po njihovom ukusu to je daif. On je okusio taj hadis i nešto mu ne šmekam. Pa kaže daif. Dobro, što je daif? Kaže, pa znači, kaže da smo mi gori od židova i od kršćana. Židovi na 72, kaže 71, mi 73, kaže da smo mi gori od njih. I sve će u džehennem osim jedne. Hadis je rodostojan.
Kaže Allahov poslanik, ko je ta jedna? Kaže, ma ene alejhi lijeume u ashabi. Kaže, ona koja bude na onome na čemu sam ja danas i moji ashabi. Znate formule. Slediš poslanika sa osvrame i slediš šta? Kur'an, sunnet i praksu prvi šta? Generacija. Slediš selefu same. Pa si onda šta? Selefira. Jel tako? Pa si onda terorista. Onda si vehabija terorista. To je to. Znači, ako slediš prvu generaciju, ti si onda šta? Terorista. Jer oni znaju da je ta prva generacija koja popravlja muslimane. Neće ih popraviti deseta generacija, niti će ih popraviti šije, niti haridžije, niti murdžije, niti muatezile. Nego će popraviti baš ta prva generacija. I zato to znaju, zato, vi ste selefije, vi ste vehabije, vi ste... Hadis je vjerodostojan, ali hadis ne znači da će sve te skupine biti vječno u džahennemu. Dakle, hadis je vjerodostojan i umet će se podijeliti, ali ne znači da će sve te skupine, braćo, biti vječno u džahennemu. Nisu oni kafiri. Među njima ima kafira, a među njima nema kafira, nego ima šta, veliki griješnika. Ali zbog svoje zablude će završiti gdje? Što ne znači da će... Pazite, hajmo prvo ovako da imam poredu. Znači, podijelit će se umet. To definitivno. Poslanik sam osam rekao. Ko ima nakon toga pravo da kaže, ma neće se podijeliti? Hoće se podijeliti, ne mora, ne može drugačije nikako. Te skupine koje se podijelile se, imamo znači skupinu ehlu sunneta. I nema sumnje da je ehlu sunneta skupina koja sedi ono čemu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ehlu sunnet, znači hanefije, malikije, šafije, hanbeli, ili u redu. I svi oni koji znači stedili taj put. Dobro, imamo šije. Među šijama imamo raznih skupina. Imamo mu'tezile, imamo kaderije. Te skupine će završiti u džehennemu. Ali ne mora značiti da svaka jedinka iz te skupine mora biti u džehennemu, ili u redu? Ne mora značiti da svaka jedinka mora, ali ta akida kao akida takva kod Allaha nije prihvatljiva. Ili u redu? Akida mu'tezila kod Allaha nije prihvatljiva. I zato su mu'tezile jedna od te skupine. Znači da će svaki čovjek koji mu'tezila u džehennemu odmah, ne mora značiti. Može imati opravdanje. Nije znao, nije naučio, želio doći do istine pa pogriješio. Može imati kakvo opravdanje, jedinke ne moraju. Ali kao skupina, kao ideja ili kao akida ili kao mezheb, akaidski, bit će šta u? Idu u džehennem. E tako je, znači, ali ne mora znači te mu'tezile koji idu u džehennem da će murdžije. Murdžije su isto sekta koja su za džehennema, pogrešno shvatanje i razumijevanje vjere. Među njima ima razni, ima jedan od njih, napisao je knjigu u kojoj je potvrdio da Firaun ima iman kao Džibril. To ti je mezheb. I ti kažeš, to je mezheb muslimana, taj će u džennet sanu. I ti sa njim skupa rame uz rame u džennet. Ne možeš li bio bliže od mene na dunjaluku, neko da te ne vidim. Ne želim te vidjeti na dunjaluku, ni blizu tebe, je li tako? Ali oni tim ubjeđenjima krivim, nakaradnim, nisu izišli iz vjere. Dobro, ova je poseban tip što je ovo rekao. On je poseban tip. Ali oni koji kažu da iman čovjek naraste i ne spusta se, da iman čovjeka konstantan i tako dalje, da ne smeta sa imanom, da ne smeta grije, kao što kufrom ne šteti, ne koristi dobro djelo. Tako, ko je kafir, koliko god radi dobra djela, ona mu šta? Ne koriste. A kažu tako, ako je vjernik, ne šteti mu šta? Loše, vjernik, kradi, petljaj, laži, ništa, ne šteti ti zato što si šta. Jer kod nje iman fiksan, ne može ići gore, dole. Iman je fiksan i ne ide nikuda. Ali on time nisu izišli van okvira islama. Pa će murdžije jednoga dana u džennet. Ali kao pokret, kao sekta su šta u džehennemu. Ali ne znači da je svaka jedinka murdžija šta. Može biti pola-pola, može biti 30, 70, 80, 70, ne znamo koliko. Allah zna, ali kao pokret. Tako znači da se umet podijeliti, ali ne znači da svaka od oti će vječno, u vječno će boriti u džahnemu samo sekte koje ispočinile šta? Širk ili kufr, kao Bešar. Allah ga uništio i njega i njegovu vojsku. I tu ne govorim za njega, jer ne znam, nisam to čuo od njega da je rekao, ali Alevije kao Alevije, koji su širk očiti počinili. I mnoge čak šije tekfire Alevije. Znate li da šije tekfire Alevije? Nije šije tekfire iz Irana. Samo što je šijama draže da oni budu nego sunije. Pa i zato podržavaju. Ne izbora, oni nije tekfire, oni ima kao da su kafiri. Tako da je oni koji iziđu van okvira islama, tako da nema u tom hadisu nikakve, znači, smetnje. Ja sam čuo jednog šeha isto današnjice, ali mi je on učenjak, ali on je sufijski orijentiran.
on taj hadis tefsiri kaže, to se odnosi, kaže da će se podijeliti, kaže moj ummet, on kaže ummetu dawa, ne ummet istiđabeta. Ummet koji se poziva, ne onaj koji se odazvao. Pa kaže, to jeste kršćani se podijelite na tako, židovi tako, a moj ummet svi, i sufije, i šije, i ovi, i on svi to, Allah bereket illa, svi skupa u džennetinu. To je tumačenje nakarado, to niko tako nije tumačio. Ništa, mi se vidimo sutra na večer. Allah ta'ala, sallallahu alaihi wa Muhammed, wa alaihi wa sallam. Studio Kevser pripremio je za vas širok izbor audio i video izdanja islamskog sadržaja. Potrebne informacije možete dobiti na kontakt adresi Kellergasse 12 4020 Linz, Austrija ili na web portalu www.kevser.eu. Allahu ya Rabbi ya Allah.